Od sutra ujutro uvodi se prvi stepen dežurstva u zimskoj službi EKP puta. Pošto je najava da će biti i nižih temperatura, naše ekipe u jutarnjim satima izlaze da tretiraju sve mostove, uspone gdje se može očekivati kritične deonice, gdje se može očekivati eventualne stvaranje poledica. U slučaju da pada bilo koje padavine, tada se angaže veći broj ekipa na solenju. Najava snega je za vikend, ne znamo tačno koje će biti količine, tada će biti najverovatnije od subote, nedelje i drugi stepen aktivan, tako da će sve ekipe naše biti tada na terenu. 24 časa od sutra počinjem da dežura JKP put, da li u prvom, drugom ili trećem stepenu, znači intenzivno će raditi, tako da može svako da se obrati zimskoj službi za neke probleme, a mi ćemo upućivati ako nismo mi eventualno nadležni, telefon je zimski 631 1322.